Ovo je na potvrđenje pozdravite i naše današnji dan. Sada je na počinje i svjetsko prvenstvo fudbala u Kataru. Sarajevo nastupa u sastavu 1 Šahinović, 4 Travko, 6 Mulalić, 7 Čataković, 8 Đokanović, 10 Zarišanović, 15 Ališak, 17 Tomašević, 18 Abubakar, 27 Avramovski i 99 Šulić, izvršao Sarajevo i Jure Mušačitluk, 4 sudija Mateo Mušačitluk, delegat Mirko Milošević Vrnik, kontrolor Antonio Blažević Višić i predstavnici Anto Livančić-Vitez.